Gost današnjeg specijalnog izdanja Bujice na mreži je brigadir Branko Borković, mladi Jastreb. Mene osobno vrijeđa kao građanin Republike Hrvatske, kao ratnog zapovjednika obrane Vukovara, da je slučaj Zec poznat diljem svijeta kao zločin, kao ratni zločin još gore, su poznati od Ovčara. Mreža TV vam predstavlja Bujicu Velimira Bujanca, provokativniju i uzbudljiviju nego ikada do sada.